260 dana, potresna je knjiga u kojoj je Marijan Gubina opisao traumatična iskustva koja je doživio tijekom Domovinskog rata. Svrha je projekta ne zaboraviti žrtve, no jednako tako i poslati poruku mira. Izgrađivati mrežu međunarodnog mira i poticati jednu toleranciju, jer evo ja unatoč tome što sam ja proživio tu kalvariju, ja danas ne mrzim, ne osuđujem, ne generaliziram i pozivam sve pučanstvo, znači, da se potrude činiti isto. Otvorena je izložba fotografija Sjećanje, na kojoj je izloženo 140 fotografija iz Domovinskog rata, a njihovi su autori sedmorica hrvatskih fotoreportera. Posebno na njih treba skrenuti pažnju, jer su to ljudi koji su prošli uistinu, znači, strahote i možemo reći da su oni također žrtve rata, nažalost evo danas bez ikakvih prava. I ja se kroz ovaj projekt zalažem, ako ništa drugo, znači da im se svaki puta zahvalim, posebno time što su svoja djela, znači, ustupili bez ikakve naknade. A kako se Marijan Gubina bavi i humanitarnim radom, predstavnicima svih škola, ovom je prigodom uručena i donacija knjiga za edukaciju učenika o najtežim vrstama ovisnosti i opijata. Inače, u sklopu projekta po knjizi Marijana Gubine u planu je snimanje filma te postavljanje kazališne predstave.